Badnje je veče, badnje je dan, uoči Božića i svi se trudimo da danas smirimo tenzije, da ne uznemiravamo one koji slave. Svi se trude osim Dodika. Toliko je danas iznio izjava, iznio prijetnji, uputio opasnih poruka, toliko provocirao da je pitanje šta mu je, zašto. Svaka izjava Dodikova ima samo jedan naslov, opšta opasnost. Zašto rat? RS nije vaša. Za šta biste ratovali? Mi ga ne želimo, nismo blesavi. Ako iko želi rat, to su Bošnjaci. Ali svi treba da znaju da RS nije zanemarila sistem svoje odbrane i da nismo tako laka meta kako neki misle. Računajte da će lokalni izbori u oktobru biti održani po novom izbornom zakonu RS-a. Mi ćemo u ovom mjesecu usvojiti zakon i bit će zabranjena primjena zakona sa nivoa Bosne i Hercegovine na teritoriji RS-a. Lokalne izborne komisije koje je birao CIK, sada će birati Republička izborna komisija. U Rusiju idem u aprilu definitivno, a vjerovatno i u junu. U aprilu je forum u Sankt Peterburgu na kojem sam poseban gost koji bi trebao da se obrati. Prošle godine je učestvovalo 111 zemalja, ove bi trebalo oko 150. Mi nismo prekinuli odnos sa Amerikom, već samo sa njihovim osobljem. Biramo trenutak kad će Amerika postati pravična iz naše vizure, pa da razvijamo dalje odnose. Ono što ne želimo da rehabilitujemo jeste odnos sa Britancima, jer oni su pokvareni. I to su pokazali kroz historiju.